Prvo poluvreme proteklo je u ravnopravnoj igri, ali su prvi do gola stigli fudbaleri Bačke. Sredinom prvog dela utakmice gosti su iskoristili jedinu priliku i golom centarfora Vukanovića došli do prednosti od 0-1. Posle primljenog gola fudbaleri Vojvodine zaigrali su nešto angažovanije i do kraja prvog poluvremena stvorili nekoliko prilika za izjednačenje preko Novajlija Džona Merije i Jasanija, ali ni jedan ni drugi nisu bili dovoljno precizni. U nastavku drugačija slika na terenu. Izjednačenje je usledilo posle sjajne akcije u tri poteza. Radovan Pankov izneo loptu iz svog 16-terca, potom sjajnim dubinskim pasom uposlio Stefana Nikolića, koji se sjurio po levom boku, iz trka centrirao, a snažni Džon Meri udarskim glavom zakucao loptu u mrežu za 1-1. Cela ova akcija kao i potez Pankova i Nikolića pokazuju koliko su fudbaleri ponikli u Vošinoj omladinskoj školi tehnički potkovani. Nekoliko minuta kasnije nova šansa. Korner sa leve strane izveo je Luković. Igoru Đuriću lopta je skliznula sa glave, ali on iz drugog pokušaja ovog puta nogom smestio loptu iza leđa golmana Bačke za 2-1. Pripremna utakmica sa Proleterom je otkazana, a razlog za to su loši vremenski uslovi. Taj meč trebalo je da se odigra danas.